Prva dijabetološka ordinacija na točkovima postavljena je ispred gradske apoteke u Vranju. Na ovaj način nastavlja se akcija obeležavanja Dana borbe protiv šećerne bolesti, koji je ustanovljen 1991. godine, a sve u cilju suzbijanja dijabetesa. Ovakvu akciju nisu propustili ni Vranjanci koji su svesni značaja preventivnih pregleda. Čisto preventivno sam odradio ovaj pregled da vidimo koliki je nivo šećera u krvi. Ništa ne osjećam, nego da ga proverim jednostavno, e to je. Kod mene izjutre od 5, 8 do 6 i možda 6, 2 ili 3, a onda posle doručka 2 sata, evo sad je mereno, 10 je već. Ali borimo se, sa tim živimo. Na dnevnom nivou, proseku od 100 do 200 ljudi prekontroliše nivo šećera u krvi na gradskim trgovima. Ovo je projekat Prva dijabetološka ordinacija na točkovima koji ima za cilj da skrene pažnju na probleme osoba sa dijabetesom i da otkrije novo obolele od dijabetesa. I ovo vozilo specijalizovano koje je za nas će posetiti ukupno 15 gradova u Srbiji do 30. novembra. Analize su pokazale loše rezultate sugrađana širom Srbije. Čak 90% osoba ima povišen šećer u krvi, ističe Dorutović. Analize pokazuju da 90% građana koji dolaze imaju visok nivo šećera u krvi i povišen šećer i obično su to neki građani koji su malo stariji, ali generalno rezultate su stvarno loše. Znači 90% ljudi koji dođe ima šećer u krvi. Načelnica gradske apoteke u Vranju Gorana Veselinović je istakla značaj ovakvih akcija koje se češće organizuju tokom letnjih meseci. Mnogo je bitno da oni ljudi koji ne znaju provere i saznaju da eventualno imaju povećan šećer u krvi, to je prvi korak, a zatim adekvatnom terapijom i promenom načina života može da se utiče da se ne urušava zdravlje i kvalitet života. Dijabetološka ordinacija obići će do kraja novembra Pančevo, Smederevo, kao i pojedine gradove u Vojvodini, a sve u cilju preventivne akcije u borbi protiv dijabetesa. Ohrabrujuće je to da je dijabetes bolest sa kojom se uz edukaciju i lečenje može normalno živeti.